Danas su u opštini Pirot regionalna razvojna agencija Jug i regionalna privredna komora Niš održali predavanje godine preduzetništva 2016. u okviru koga su predstavljeni svi finansijski i nefinansijski programi podrške razvoju preduzetništva u 2016. godini. Kako je istakao Nebojša Bogdanović, zamenik predsjednika regionalne privredne komore Niš, godina preduzetništva je paket od 33 različita programa države, čiji je cilj da se ojačaju preduzetničke snage, pomogne preduzetnicima koji počinju posao ili su ga do određenog nivoa već razvili. Da kroz ovu edukaciju omogućimo svima da mogu da na valjan način apliciraju, da se dobro upoznaju i da mi sa juga i jugoistoka Srbije uzmemo jedan dobar deo tog kolača, budući da je regionalna privredna komora Niš i u ranijim prilikama stalno ukazivala na taj jaz koji se stvara u privredi juga na jednoj i Beograda i Vojvodine na drugoj strani, i regionalna privredna komora Niš je uradila niz podsticajnih mera i mera za olakšavanje privrednog poslovanja. Svoje programe prezentovalo je Ministarstvo privrede, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije, Fond za razvoj Republike Srbije, Razvojna agencija Srbije, Nacionalna služba za zapošljavanje, Fond za inovacionu delatnost, kao i program Evropski progres. Ja sam ovde da predstavim programe, četiri programa, konkretno četiri programa Razvojne agencije Srbije, koje Razvojna agencija realizuje preko mreže akreditovanih regionalnih razvojnih agencija širom Srbije. Normalno, ova četiri programa su u četiri poziva, nisu sve ono što Razvojna agencija Srbije pruža, sve vrste usluga koje Razvojna agencija Srbije pruža privrednicima, tako da ćemo probati da u par reči predstavim i sve ostale usluge koje su na raspolaganju privrednicima. Prezentaciju je otvorio magistar Vladan Vasić, predsednik opštine Pirot, koji je rekao da opština Pirot raznim projektima i saradnjama podstiče zapošljavanje.